Svi objekti Kliničkog centra Vojvodine od jeseni će biti priključeni na daljinski sistem grejanja Novosadske toplane. U toku su radovi na kompletnoj toplifikaciji ove zdravstvene ustanove koja se danas grejala na mazut, tako da će sada imati energetski efikasniji, ali i ekološki prihvatljiviji sistem grejanja, rečeno je tokom obilaska gradilišta. U okviru dogovora pokrajinske vlade i grada Novog Sada, Novosadska toplana vrši kompletnu rekonstrukciju i zamenu i izgradnju novih postanica i obezbeđivanje najboljeg mogućeg kvalitetnog snabdevanja toplotnom energijom Kliničkog centra Vojvodine. Novosadska toplana iz svog budžeta obezbedila 160 miliona dinara i finansira kompletno ove radove koje možete da vidite. Biće zamenjena kompletan vrelovod i u okviru Kliničkog centra Vojvodine, ovde on kod nas u Novom Sadu, i izgrađene nove podstanice. Radovi na izgradnji vrelovodne mreže u objektima Kliničkog centra Vojvodine počeli su prošle godine, a cilj je da se do jeseni svi objekti priključe na efikasniji i brži sistem grejanja, kao i da se obezbede tehničke mogućnosti da se toplotnom energijom objekti Kliničkog centra Vojvodine mogu snabdevati i van grejne sezone sistemom za toplu vodu. Pa u srcu Kliničkog centra, u srcu grada Novog Sada imali smo, šta da kažem, ekološku bombu. Klinički centar se do sada zagrevao sa sopstvenim kotlarnicom koja je stara više od 50 godina, veoma često nefunkcionalna, sa stalnim popravkama. To je kotlarnica koja je za kao energetsko pogon koristila mazut. Tome je kraj. Blagodareći gradu Novom Sadu i prvenstveno Novosadskoj toplani, kojim još jednom zahvaljujem, Klinički centar će dobiti najsavremeniju toplifikaciju. Pokrajinska vlada, kako je naveo, osim ovog projekta, nastavit će sa ulaganjem u infrastrukturu i obnovu svih objekata Kliničkog centra Vojvodine. Priključenje Kliničkog centra na gradsku toplanu biće od velikog značaja za ovu ustanovu s obzirom na veliki broj pacijenata koji kroz nju svakodnevno prolaze. Kao što vidite, mi smo jedan ogroman sistem koji radi 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini, i u ime svih 3200 zaposlenih na današnji dan medicinskog i nemedicinskog osoblja, mi se zahvaljujemo i Pokrajinskom sekretarijatu za zdravlje, posebno pokrajinskom sekretaru profesoru Gojkoviću i gradonačelniku, koji imaju razumevanja za sve ove potrebe Kliničkog centra Vojvodine, a koji mi radimo sve u cilju poboljšanja zdravstvene zaštite naših pacijenata, ne samo na teritoriji grada Novog Sada, već i za celu Vojvodinu. Gojković je najavio da će u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje tokom ove godine početi rekonstrukcija klinike za interne bolesti, a bit će završeni projekat rekonstrukcije poliklinike, neurologije i psihijatrije. Prvo očekujemo da će